Već smo pomenuli velike proizvođače koji su diktirali tempo razvoja automobilizma. Međutim, u isto vreme u mnogim evropskim i svetskim državama razvijale su se manje fabrike i brendovi koji su, iako često ograničeni resursima, političkim sistemom ili zatvorenim tržištima, uspeli da stvore ikone automobilske istorije svojih zemalja. Poljska, FSO, polski Fiat, kasnije Polonez. Poljska je dugo proizvodila automobile u saradnji s Fiatom. Modeli kao što su polski Fiat 125P i kasnije Polonez postali su sinonim za poljsku automobilsku industriju. Za mnoge generacije to su bila vozila dostupna običnom čoveku i deo svakodnevnog života. Čehoslovačka, Škoda. Iako danas globalni brend pod Volkswagenom, Škoda je decenijama bila ponos Čehoslovačke. Modeli kao što su Škoda Octavia, stara, Škoda 1000 MB ili kasnije Škoda Favorit bili su robustni, jednostavni i popularni širom istočnog bloka. Jugoslavija, Zastava. Na našim prostorima Zastava iz Kragujevca obeležila je čitavu epohu. Od licence za Fiat 600, poznati Fića, preko Stojadina, Zastava 101, pa do legendarnog Juga, Zastava je izvozila automobile širom sveta, uključujući SAD. Zanimljivo je da se Jugo u Americi i dalje pamti kao jedan od najjeftinijih novih automobila ikada. Rumunija, Dacia. Osnovana u saradnji sa Renaultom, Dacia je proizvodila modele koji su bili praktično Renaulti pod drugim imenom. Najpoznatiji je Dacia 1300, baziran na Renault 12. Danas je Dacia pod okriljem Renaulta postala evropski brend koji nudi povoljne i pouzdane automobile. Logan, Duster. Sovjetski savez, Moskvić, Volga, Lada Moskvić. Poznat po robusnosti i jednostavnosti, izdržljiv i za loše puteve. Volga, Gaz, simbol statusa, često korišćen od strane partijskih funkcionera i taksi službi. Lada, Vaz, možda i najpoznatiji sovjetski brend. Na osnovu licence Fiata 124 nastala je legendarna Lada 2101, Žiguli, a kasnije i Niva, terenac koji je i danas cenjen zbog jednostavnosti i sposobnosti na teškim terenima. Mađarska i Bugarska nisu imale velike serijske proizvođače automobila, ali su se uglavnom oslanjale na uvoz i poneke prototipove ili male serije. Mnogi zaboravljaju da se i Kina, kao i Australija i Novi Zeland, upuštaju u automobilsku industriju još tokom 20. veka, ali na potpuno drugačiji način od Evrope i Amerike. Evo pregleda. Kina. U periodu 50-ih, 80-ih godina Kina je bila zatvorena ekonomija i tek razvijala industriju. Nisu imali masovnu proizvodnju automobila kao u Evropi ili SAD, ali su pravili svoje modele. Hongqi, crvena zastava, luksuzna limuzina namenjena isključivo partijskim funkcionerima. Prvi model iz 1958. godine podsjećao je na američke Cadillake, ali je bio domaće proizvodnje. Do danas je Hongqi ostao simbol prestiža u Kini. FAW i SAIC, državne kompanije koje su kasnije postale najveći proizvođači. U početku su uglavnom pravili kamione i autobuse, a putnička vozila su bila u malim serijama. Tokom 80-ih, uz otvaranje Kine prema svetu, ulaze u saradnje sa strancima.
Na primjer, Volkswagen Santana je jedan od prvih stranih modela koji se proizvodio u Kini. Dakle, Kina tada nije imala narodni auto, poput Trabanta ili Fiće, već su više naglasak stavljali na državne limuzine i komercijalna vozila. Tek 90-ih počinje prava eksplozija kineskih marki. Australija. Australija je imala pravu autoindustriju, jer je tržište bilo daleko od Evrope i Amerike, pa su morali da prave svoje brendove. Holden, osnovan 1856 kao proizvođač sedla, a od 1948. pravi prvi australijski automobil. Holden je decenijama bio nacionalni ponos i simbol srednje klase. Ford Australija imao je svoje fabrike i modele specijalno pravljene za australijske uslove. Chrysler Australija i kasnije Mitsubishi Australija također su proizvodili lokalno. Poseban fenomen su bili UT automobili, kombinacija pick-upa i limuzine, što je postalo specifično australijsko vozilo. Australija je zapravo bila jedna od retkih zemalja van Evrope, Sjedinjenih Američkih Država i Japana, koja je imala masovnu domaću proizvodnju automobila. Novi Zeland. Novi Zeland je potpuno druga priča. Tamo nikada nije bilo velikih domaćih proizvođača. Uglavnom su imali sklapanje stranih automobila. CKD, Completely Knocked Down Kits, što znači da su stizali delovi iz Evrope, Japana ili Australije, a oni su ih sastavljali lokalno. Najviše su se vozili britanski automobili, Austin, Morris, Ford UK, a kasnije japanski, Toyota, Nissan. Bilo je nekoliko pokušaja malih proizvođača i kit car radionica, ali ništa ozbiljno. Dakle, Novi Zeland nije imao svoje brendove, ali je bio važno tržište i sklapanje stranih auta tamo je trajalo sve do 1990-ih.